Udruženje Inovacioni centar za edukaciju i razvoj u Staroj Pazovi osnovano u novembru 2021. godine. Namenjeno je mladim ljudima koji žele da nauče nešto novo i nalaze se u prostorijama Inovacionog start-up centra. Kako objašnjava Mihajlo Bonđi, osnivač i predsjednik udruženja, ujedno student elektrotehnike, bave se edukacijom na različite teme u zavisnosti od interesovanja polaznika, starosti u proseku do 26 godina sa teritorije Staropazovačke opštine. Može biti bilo koja oblast, ako mlade zanima šta god, mogu nam predložiti i ukoliko se javi dovoljan broj ljudi, znači preko 20 zainteresovanih, mi ćemo provoditi da realizujemo taj kurs. Naprimjer, ako ih zanima programiranje, na našem sajtu glasaju za programiranje i kad mi skupimo preko 20 zainteresovanih, mi dovodimo studente ili profesore sa fakulteta koji su stručni u toj oblasti i onda organizujemo kurs na tu temu. U decembru i januaru je održan kurs 3D štampe i modelovanja, a 25 polaznika je po završetku dobilo certifikate koji im mogu pomoći pri zapošljavanju. Radionice, kursevi i predavanja se organizuju po grupama sa stručnim predavačima i besplatni su. Mi smo znači neprofitna organizacija, potrebni su nam prijatelji, do sad su nas podržala i lokalna fondacija Stara Pazova. Zahvaljujući njima ćemo kupiti komplete za kurs robotike i elektronike i materijal smo koristili za 3D štampu. Također Inovacioni startup centar Stara Pazova u čim prostorijama se sada nalazimo i podržali su nas opština Stara Pazova i mesna zajednica Stara Pazova. Krajem februara počinje kurs robotike i elektronike koji će okvirno trajati 2 mjeseca.